Poštovani gledatelji, u 33. sekundi utakmice gosti su poveli Dinamo Hajduk 0:1. Pogodak za Hajduk postigao igrač s brojem 18, Mio Caktaš.
napušta igrač s brojem 32 Marko Bencun, a u igru ulazi igrač s brojem 30 Josip Bašić. Igra se 57. minuta. Igru napušta igrač s brojem 32 Marko Bencun, a u igru ulazi igrač s brojem 30 Josip Bašić. Igra se 57. minuta.